Počinju vesti radio televizije Stara Pazova za 18. novembar 2021. godine. Epidemiološka situacija u Srbiji sve je bolja i broj novozaraženih je u padu, izjavila je premijerka Ana Brnabić, ocenjujući da je treća doza vakcine protiv koronavirusa pomogla da se brojke poprave. Radna grupa Nacionalnog konventa o Evropskoj uniji za poglavlje 10 podržala je danas sve navode iznete u godišnjem izveštaju Evropske komisije za 2021. godinu koji se tiču pomenutog poglavlja. Radna grupa koja je razmatrala taj izveštaj smatra da će iznete ocene u vezi sa poglavljem 10 koje se odnosi na informacijono društvo i medije doprineti još sadržajnijem i efikasnijem ostvarivanju zadataka u narednom periodu, saopštio je danas Nacionalni konvent o Evropskoj uniji. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović obišao je danas i drugu fazu radova na rehabilitaciji lokalne saobraćajnice Beočin-Bešenovo u dužini od 7,5 km, koja predstavlja najkraći put do Sremske Mitrovice. Događaju su prisustvovali i potpredsednik pokrajinske vlade Branko Ćuršić i direktor uprave za kapitalna ulaganja Vojvodine Nedeljko Kovačević. Pri obilasku aktualnih radova u Golubincima, gde se radi asfaltiranje putnog pravca koji prolazi kroz ovo selo, predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović je najavio još jedan veliki projekat rekonstrukcije putne infrastrukture. U pitanju je put od Starih Banovaca do Krnješevaca, a ovaj projekat bi uskoro trebalo da se nađe pred lokalnim odbornicima. Donosimo odluku o izgradnji puta Stari Banovci-Krnješevci kroz Novu Pazovu, Vojku i ceo taj pravac, uključujući put od restorana Putnik do centra Vojke i poljski put koji predstavlja ulaz u Novu Pazovu, rekao je Radinović. Ova investicija, vredna skoro 1 milijardu dinara, biće finansirana iz budžeta opštine Stara Pazova. Radovi bi trebalo da počnu do kraja godine, a prema planu očekuje se da novih 32 km asfalta bude završeno do leta naredne godine. Broj požara u zimskom periodu je povećan. Od početka meseca bilo je više od 10 intervencija, a od toga je polovina bila u zatvorenom prostoru. Na to najčešće utiču neispravne instalacije, ali i neadekvatno postavljena grejna tela, upozoravaju iz Odeljenja za vanredne situacije u Sremskoj Mitrovici. Za svega 10 dana dva požara u zatvorenim objektima u Šidu odnela su jedan ljudski život i pričinila ogromnu materijalnu štetu. U oba slučaja uzrok se još uvek utvrđuje, a nadležni upozoravaju da su u zimskom periodu najčešći uzroci neispravne instalacije, ali nisu jedini. Građani bi trebalo da provere ispravnost grejnih tela, ali i da vode računa o instalacijama, savjetuju nadležni. U slučaju pojave požara, savjet je da se prvo pozovu vatrogasci na broj telefona 193, kažu nadležni. Bezbrižno detinjstvo malene staropazovčanke Teodore Radojković prekinuto je sredinom juna 2021. godine, kada je otkriveno da boluje od teške bolesti. Dijagnoza je, može se reći, ustanovljena sasvim slučajno. Usled strčanja i pada tokom igre u porodičnom dvorištu, porodica je odvela Teodoru na pregled kod neurologa, koji su kasnije konstatovali da je prilikom ove nezgode povredila centar za ravnotežu. Međutim, u narednih mesec dana doživljavala je svakodnevno jake glavobolje, što je navelo porodicu na dodatne analize, skener glave i magnetnu rezonancu, koji su nažalost pokazali da Teodora ima difuzni gliom moždanog stabla. Teodora se nedavno vratila iz Rusije sa Instituta Borisova, gde je primila imunoterapiju hlorofilima, koja je obuhvatila 6 injekcija u 6 tačaka duž leđa. Operativni zahvat u Teodorinom slučaju nije moguć i porodica se nada da će pomenute terapije u Podmoskovlju u narednom periodu dovesti do izlečenja. Za jednu terapiju Teodorina porodica mora da izdvoji oko 4.000 evra. Pomozimo Teodori da lekarsku sobu zameni školskom klupom i igralištem. Pomoći možete i slanjem poruke sadržine 1139 na 3030.
Munje i gromovi naziv je antologije slovačkih aforizama koju je priredio poznati srpski aforističar i književnik Aleksandar Čotrić. Knjiga je predstavljena sinoć u Narodnoj biblioteci Dositej Obradović, kada su pored autora o publikaciji govorili i recenzent Martin Prebuđila i književnica Senka Pavlović, koja je čitala odlomke. Prisutne goste, među kojima je bio Boris Konček, treći sekretar ambasade Slovačke republike u Srbiji, i Ljubuška Lakatoš, predsjednica Saveta Slovačke nacionalne manjine, na početku je pozdravila Dragana Milaš, direktorka biblioteke. U pitanju je prva antologija slovačkog aforizma uopšte, naglasio je Čotrić. Knjiga je izašla iz štampe prošle godine, a u njoj je zastupljeno 45 autora sa oko 2.500 aforizama na 300 strana. Nekoliko servisnih informacija. Zbog planiranih radova na elektromreži sutra, dakle 19. novembra, u Staroj Pazovi u periodu od 8 do 14 časova bez struje će biti sledeće ulice. Ćirila i Metodija parna strana od Njegoševe do kraja ulice, ulica Jarkovačka od Ćirila i Metodija do ulice Janka Čmelika, zatim Železnička i ulica Jana Čajaka. Istog dana u Novoj Pazovi u periodu od 12 do 14 časova bez struje će biti ulica Cara Dušana, parna strana od broja 8 do broja 42. Zavod za transfuziju krvi Vojvodine u saradnji sa Crvenim krstom Stara Pazova u nedelju 21. oktobra u Novoj Pazovi organizuje akciju dobrovoljnog davanja krvi. U osnovnoj školi Rastko Nemanjić Sveti Sava krv možete donirati od 8 do 13 časova. Sutra u Staroj Pazovi i okolini oblačno, jutarnja temperatura oko 6, a najviša dnevna do 10 stepeni. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji.